22. maj dan policije Tuzlanskog kantona na prigodan način obilježen u općini Banovići. U organizaciji općinskog udruženja policije učesnika odbrambeno-oslobodilačkog rata 91.–95. položeno i cvijeće na centralno spomen obilježe šehidima i poginulim borcima 119. muslimanske brske brigade, te upriličeno druženje nekadašnjih policijskih službenika i predstavnika boračkih udruženja. 22. maj, kao što vam je poznato, obilježava se od 97. godine kada je skupština tadašnjeg Tuzlanskog podijskog kantona donijela zakon o unutrašnjim poslovima. Iskoristio bi ovu priliku da u svoje lično ime, kao i ispred udruženja policije učesnika odbrambeno-oslobodilačkog rata općine Banović 91.–95. svim policijskim službenicima i ostalim uposlenicima Ministarstva unutrašnjih poslova čestitam njihov dan 22. maj. Obilježavanje dana policije TK bila je prilika da se još jednom govori o ulozi i značaju policije u odbrambeno-oslobodilačkom ratu, ali i o ulozi i značaju koji policija ima i danas. Zbog toga mi sa posebnim poštovanjem dolazimo i obilježavamo ovaj prazni dan policije i odajemo i dalje priznanje našim kolegama koji i u ovim uslovima obavljaju jako teške poslove. Profesionalne, organizovane i opremljene policijske snage iznimno su važne za stabilnost i sigurnost svih nas, poručeno je iz Banovića u povodu 22. maja, Dana policije Tuzlanskog kantona.